Habibović, vamo se prolazi Habibović. Evo sada Demić, a Demić ima, ima Demić tu prostora. Čurić preko go. Će biti po tim bočnim pozicijama, dva stopera i dva špica. Evo Demića sa loptom. Demić odlična lopta prema Okiću, Okić sa ofanzivna dva beka. Rekao bi nešto slično ono, pa Demić. Emić vraća ka Zaziću. Popovića igra sa brojem 22, Adnan Smajić. Priprema se tu kod out linija, evo. Znači, tamo u novom napadu, ponovo se Habibović ubacio po krilu. Demić. Vratit će to Nuhić, Kodri. Kodro, lijep dupli pas. Pa Demić. Demić, Habibović se ubacuje, Habibović, nema ofsajda, Habibović, odlično. Sedarević. Sada Demić, Demić, šut, šut, evo ga 6-0. Demić, apsolutna katastrofa Travnika u Mostaru danas. Demić, 6-0, 83. minut. Odbila se, čini mi se, lopta i od jednog igrača Travnika, katastrofa Travnika danas, mi prezadovoljni možemo biti ovo. Će to sve na svoje, lijepo izgleda igra Veleža danas, dakle sa Rahimićem na čelu tima. Zvonić, pa Demić, ok, Demić, Demić ubacuje loptu prema Mehremiću, Mehremić, Demić, Kodro. Čemalović prošao sada Demić kroz sredinu, međutim evo lopta do Okića došla, Okić ubacio prema Čemaloviću, nema ofsajda. Čemalović, međutim, hoće li biti crveni karton, rukom igrao van 16 terca, Fejzić bit će sigurno crveni karton. Upravo se to dešava, Okić, Okić do Demića, Demić ubacuje tamo Habibović, Habibović vidio ga je, Demić, Habibović, Habibović u 16 tercu, evo do Čemalovića 2-0, 2-0 Čemalović, 31. minut, upravo sam najavio da će se igračima Travnika to i desiti. 31. minut, fenomenalna ponovo. Odlično sada prema Okiću, Okiću sa peterca. Prolazi Habibović po toj desnoj strani, Habibović. Šut Demića, međutim visoko preko gola, evo ponovo. Dobro tu rade i bekovi, pogotovo tamo Habibović koji se ubacuje po desnoj strani konstantno. Evo Demića sada sa loptom, Demić. Zvonić dolazi do nje. Demić. Puno, puno bolje defka Zazić, pa Merzić ide u novi napad Veleža, ide po loptu Demić. Demić, odlična lopta vamo, Habibović u dosta, dosta dobro prolazi tu Demić, Habibović po toj desnoj strani, evo šanse, šut i go! Go, odličan je to, šut bio, Okić strelac u 8. minuti. Šefko Okić, odlična je to akcija bila, pa zaustavljen Varupa, ide Ćurić, pa Demić. Demić lijepo prolazi jednog igrača Travnika, Kodro. Kodro ubacuje se vamo po desnoj.